στους 16 του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Να φυτάμε πριν, όσταλοι όδε, όδηγαμε κορέκτο όδρανο, μοίρα να πατάμε. Ακόμα ήμουν λόπτου, λέω ακόμα ήμουν κόντρα να πατάμε, φίδρα, ήγρα. Άσχημη βδομάδα για το ελληνικό μπάσκετ. Τη μόνη νίκη την έκανε ο ΠΑΟΚ. Αν και καλή. Από τον Τζόρτζεβιτς, άτυχος ο νεαρός εδώ. Ευνηδιασμός της Παρτιζάν περνάει, αστοχή ο Ντανίλοβιτς, αλλά με το φόλου του Στεβάνοβιτς το σκορ γίνεται 55-63 τώρα. Δραγκουτίνοβιτς, παραλίγο να κλέψει ο Ιωάννου, η μπάλα πέρασε όμως. Και το ίδιο σκηνικό, αυτή τη φορά όμως προτιμούν να ροκανίσουν τον χρόνο οι Ιουγκοσλάβοι. Τελικά το σουτ του Νάκητς, 71-79. Συχρός εκτελεστής αυτός ο Νάκητς. Λίγες ελπίδες που είχε για να προκριθεί στους 8 της διοργάνωσης και πλέον για τα επόμενα 7 παιχνίδια θα περιφέρεται ασκόπως στα ευρωπαϊκά γήπεδα. U dvorani Forum koja može da primi oko 12.000 gledalaca, susret je počeo, okupilo se preko 3.000 gledalaca. Danilović, pogodak Danilovića, 85-77, pa valjda ne može Partizan da ispusti ovu sigurnu prednost u samoj završnici. Nadamo se osvajanju novih bodova. Ivo Nakić postiže prve poene u večerašnjem susretu. Oba puta kada je najpotrebnije bio je veoma siguran. 94-89, minut do kraja. I poštovani gledaoci, košarkaši Partizana u Forumu u Milanu savladali su domaći Philips zasluženo rezultatom 94-89. Svakog trenutka, evo upravo ovoga momenta, susret je počeo. Publika, kao što imate prilike da čujete, oglasila se jer, kako kažu, ona ovde bodri svoju ekipu, a to je Partizan. Pet prekršaja Juventuda, sedam košarkaša Partizana. Đorđević vrlo lepoj akciji potiže prve poene. Kome su potrebni itekako smireni nervi da odluči. Dva bacanja Zorana Stevanovića, pogodak Stevanovića! 75-75. Drugo izjednačenje rezultata u drugom poluvremenu, što možda i nije toliko bitno, ali i tekako važni pogoci Stevanovića. 11 poena Stevanovića, koji ima pravo na još jedan pokušaj. I pogodak Stevanovića! 76-75, poštovani gledalci. Napad Juventuda. Nema pogodka, odlična rampa i kraj utakmice. Nema dileme više. Košarkaši Partizana u 11. kolu osmine finala B grupe prvenstva Evrope. Ovde u gostima, da tako kažem, ali ipak na svom terenu u Fuenlabradi, savladali su ekipu Juventuda vodeću u B grupi rezultatom 76-75. I finiš... 11 Beck, 12 Harniš, 13 Koch, 14 Johnson, 15 Benke. Utakmica je počela. Na klupu je otišao Ivo Nakić, a ušao je Dragiša Šarić. Pogodak Đorđević. I vrlo lepo završava akciju Dragiša Šarić. Osmi pogodak Beka i odbrojava se još dve sekunde. I upisao se i Nikola Lončar. Lončar se upisao u listu strelaca koja je znala sve vreme ovoga takmičenja da ih itekako pod... glavni igrač odbrane Knora, koju inače odlika odbrane. Evo Stevanović o svoj loptu, ali odmah Zdovc. Binelli. Đorđević. Tako. Knora. Đorđević. Ali protiv ovakvog udarca nema odbrane. 21-18, kapitan Partizana, čini mi se u pravi čas. 67-58, 9 poena prednosti. Sada Koprivica. Zdovc. Ne, utakmica je završena. Ostaje 78-65. Slavlje igrača Partizana koji su i prvo poluvreme dobili
sa prednošću od 7 poena. Dakle, sem Danilović. Koprivica. Ecco, qui c'è un blocco per il pivot, esattamente. Ed eccolo qua, Danilović marcato contro Koprivica, si gira e tira e fa canestro. Il grande Bill Wellington, 5, stai alto Gus, su questo tiro di Georgievic non può fare niente Gus Binelli, anzi, col De Bella. Tenta Sdoš, da 3 punti, Jure! Jure Sdoš! Ci avremmo scommesso, non lo dicevamo perché magari... A non fare fallo, fallo, non fare fallo, non fare fallo, va benissimo, non fate fallo, 2 secondi. 1, è qualificata per la terza partita. La Virtus. Najznačajnijeg i najvećeg košarkaškog evropskog takmičenja. Susret je počeo. Dragutinović. Lepo je pronašao ipak lopta do Stevanovića, ali ovo je pogodak koji... Đorđević. Još 10 sekundi za ovaj napad Partizana. Slaviša Koprivica, ovo je njegova pozicija i pogađa Koprivica. 63-57, 3 minuta i 50 sekundi do kraja. Đorđević. Ima još vremena, još 10 sekundi za ovaj napad Partizana. U posljednjim trenucima treba upućivati loptu ka košu. Slaviša Koprivica, tu je Stevanović i pogodak Stevanovića. Bravo Stevanoviću, to je 11. poen Stevanovića. Treći u nastavku utakmice se borio Partizan. Evo ga Brunamonti, nema pogotka i Stevanović uhvatio loptu. Stevanović uhvatio loptu, 1-1 treba da izvede Zoran Stevanović. Nema pogotka za Stevanovića. I da vidimo, Binelli je uhvatio loptu, ali je lopta do Đorđevića. Kakva drama ovdje u dvorani u Bolonji i prekršaj nad Danilovićem, 1-1. 69-65. 4 poena prednosti i sada možemo reći, nadamo se, sve je gotovo. Danilović na liniji slobodnih bacanja, još jedan pokušaj. I lopta za Italijane. 4 sekunde do kraja, 69-65. Juris Domc. Nema pogotka. Kraj utakmice, poštovani gledalci. Pobjeda košarkaša Partizana. 69-65. Veliko slavlje Beograđana. Veliki uspeh jugoslovenske košarke. Velika radost svih nas. Ono što smo priželjkivali, što smo tvrdili da je Partizan bolja, kvalitetnija, sigurnija ekipa. To su Beograđani u trećoj utakmici u takozvanoj majstorici četvrt finala prvenstva Evrope za košarkaše ovde u Bolonji dokazali. Ricardo Pitti. Rebraća. I prvo zakucavanje mladog Nikole Rebraće, njegovi prvi poeni. Odlično, 21 poen. 22 postigao Đorđević, 21 Danilović. Dva beka koji su odlučili prethodne susrete sa Filipsom. Evo u odlučujućim trenucima, ponovo 22-22 za Đorđevića i Danilovića, ali 75-70 Partizan, 77-72. Dobro je, drugi poen Dragutinovića. Dobro, osvojena je lopta. I prekršaj. Monteki. I pogađa Monteki. Monteki 4 poena. 20 sekundi do kraja. Dragutinović. Prekršaj Pitisa. Pitis, namerni prekršaj. Pitis mora zbog 5 prekršaja. 5, 4 poena prednosti za Partizan. Ali vrlo je važno. Sloboda bacanja i lopta posle toga. Bravo Dragutinoviću, vidite, Đorđević, Dragutinović, Đorđević i Koprivica. Pogodak Šilobada, 82-75, ili da, 82-75, 82-75, tamo. Danton je prvo poleteo da se raspravlja sa sudijama, međutim, nije uzdržao se, sportski je to učinio, iskusan je tokom strava, ali mi moramo da kažemo da je ovo veliko slavlje Partizana. Dve generacije Partizana su jurišale prema finalu Kupa šampiona Evrope.
di Generacije Kićanovića i Dalibagića, di Pasvalja i Dirca, di Ustela, ali ova generacija predvođena Đorđević i Danilović, ja sam rekao. Poštovani gledalci, dobroveče. Za desetak minuta očekujemo početak finalne utakmice prvenstva Evrope za košarkaše u kojoj će se sastati naš jugoslovenski, srpski, beogradski Partizan i Juventud iz Badalone. Đorđević još 7 sekundi do isteka napada košarkaša Partizana. Dragutinović treba šutirati prema košu i pogodak Vlade Dragutinovića. Ali on nastavlja, vidite, igru Danilović. I odlično, odlično je tu priskočio Šilobad, 4 poena Šilobada je. Prisli, 3 poena Prisli. 18 poena Prisli. Nakić. Prisli, opet Prisli. 20 poena Prisija. Gioffreza, Villacampa, Gioffreza, Villacampa. Campa. 13 poena Villacampe, 65-62. 3 poena prednosti za Juventud. Odlično. Druga trojka Darilovića. Villacampa. 3 poena je postigao Gioffreza. Dragutinović, Đorđević, to! Izjednačenje Danilovića, međutim Španci očigledno čekaju posljednji trenutak da završite napad, 10 sekundi i pogoda. Još samo 8 sekundi, 2 poena prednosti za Špance. Đorđević. 3 poena, 3 poena. Vreme je isteklo, ne možete se ljutiti što sam začutao za trenutak. 71-70. Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Đorđević je postigao nešto fenomenalno. Nešto što se dogodilo samo u Manili kada su Brazilci posle Šmita savladali Italijane u posljednjoj sekundi. Evo sada Aleksandar Đorđević u posljednjem trenutku, 2 sekunde pre kraja, kada su Španci imali, evo pogledajte, iz ove pozicije, iako je bio ometen, mirno, hladnokrvno, i 71-70, Partizan je šampion Evrope. Andra Nikolića, čovjeka koji je u Sjenci, a koji je mnogo pomogao Partizanu da igra tako dobro u odbrani. Evo, Aleksandar Đorđević, najzaslužniji, zaista čovjek koji je osvojio ovaj kup šampiona, dobija iz ruku Gora Antonija Kamarona, pekar pobedi Evrope. Ono što nisu iskali Kričanovi, da li pa nisu iskali Živati, pa smo kupila ova nova generacija predvođena Đorđevićem i Danilovićem, igrajući sjajno i tokom Evropske unije.